bananicu. Mukica kako čeka, ona. Klopicu, a? Oces, ajde lepa. Uzmi. Oces. Bravo. Da. Šta je bilo? A, ne može sve. Sve si pojel. Daj malo, gdje ona je Tomić. Da dam malo i manga. Jedan mango da je dam. Evo ga. Hoćeš? Au. Nemoj da me gričneš. Nemoj da me gričneš. A? Jo, kako bih ja sad navalila, reci na sve to. Dobro, ne moraš baš na mene. Ajde. Okej. Tebi je dosta. A ja tebe da slikam, samo onda se vrati ono opet slikati sa onom tamo. Ona je najdruželjubivija. Onda je to, eno je tamo. Daj mi ovo da se ne mogu. Sakrila se ovamo. Hello? Dorothy? Hoćeš? Hoćeš? A? Evo ga, tu. Pa ti uzmi posle kad budeš htjela, jel važi? Da. Da, možda ova najveća, a? Vidite kako neke ruke ono što postoji, što radim, ne jasno. Bravo. Počekaj. Dobar tek. Bon appetit. Izgubila se upravo bananicu. Oh, you are waiting for me. Oh. Zašto baca? Pa ne znam, ispalo me. Nemoj se prevrnuti.